Prošla su tačno 2 mjeseca od nestanka Danki Ilić u Banjskom polju, a slučaj je i dalje obavijen velom misterije. Od saznanja o nestanku djevojčice pa do temeljne pretrage okoline Bora, u javnosti su se pojavljivale različite informacije i identiteti osumnjičenih, pa čak i priznanje zločina. U međuvremenu stigao je rezultat psihijatrijskog vještačenja koje je osumnjičene Dejana Dragijevića i Srđana Jankovića proglasilo uračunljivim. Novi svjedoci bit će saslušani sljedeće sedmice u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. Međutim, sada se s nestrpljenjem očekuju finalni ishodi analiza, pri čemu jedan od ključnih rezultata predstavlja psihijatrijsko vještačenje osumnjičenih za ubistvo 2-godišnje Danke Ilić. Dejan Dragijević i Srđan Janković prethodne sedmice proveli su u specijalnoj psihijatrijskoj bolnici u Beogradu i utvrđeno je da su uračunljivi. Kako je Blic pisao, Više javno tužilaštvo u Zaječaru dobilo je rezultate vještačenja koji su pokazali da u automobilu, za koji se pretpostavlja da su ga osumnjičeni koristili kada su udarili Danku Ilić, nisu pronađeni njeni biološki tragovi. Kako je istakao Miodrag Kanović, tužilac Višeg javnog tužilaštva, pristigli rezultati predstavljaju samo jedan dio vještačenja, budući da se vještači veliki broj predmeta. Ovo je rezultat vještačenja dijelova stvari iz službenog automobila. Stiglo je samo prvih nekoliko izvještaja vještačenja koja je obavio Nacionalni centar za kriminalističku forenziku, a očekujemo i izvještaj vještačenja sa Biološkog fakulteta. Rekao je ranije Kanović. Njihovo kretanje je bilo vrlo simptomatično. Ministar Bratislav Gašić je na vanrednoj konferenciji za novinare, na kojoj se govorilo o detaljima ubistva Danke Ilić, pokazao je i fotografije na kojima su prikazani detalji sa GPS uređaja koji je bio u automobilu kojim su upravljali osumnjičeni za ubistvo. Gašić je tada istakao i da je njihovo kretanje bilo vrlo simptomatično, da 1,5 metara od mjesta gdje su se zaustavili u dvorištu porodice Ilić, to je dvorište gdje je bila Ivana Ilić sa svojim djecom. Tih 1,5 metara prešli su za 5 minuta. Putem sistema za praćenje službenog vozila utvrđeno je i da su osumnjičeni otišli do deponije za koju se sumnja da je bila prvo mjesto na koju su sakrili tijelo djevojčice. GPS je zabilježio da su se na deponiji zadržali 1,41 minut. Međutim, u Zaječaru istakli su za Blic da je u toku vještačenje kretanja vozila osumnjičenih na osnovu GPS uređaja i očekuje se zapisnik o vještačenju. Dejan Dragijević je detaljno opisao ubistvo, saopštio da su tijelo bacili na deponiju, a potraga za Dankom se koncentrisala na selo Zlot. Pretražene su deponije, dvorište porodične kuće Dragijevića, šahtove i sva mjesta koja su mogla da donesu bilo kakav napredak u potrazi, ali za sada bezuspješno. Potraga je utihnula, a Dankino tijelo još nije pronađeno. Policija je iz kuće Dejana Dragijevića u selu Zlot kod Bora zaplijenila više desetina predmeta koji bi mogli biti ključni dokazi u istrazi. Također, oduzeta su oba privatna automobila osumnjičenih koja su poslata na vještačenje. Pored Dragijevića i Jankovića, u pritvoru je i otac Dejana Dragijevića koji se sumnjiči da je pomogao svom sinu da premjesti tijelo devojčice. Dejanov rođeni brat Dalibor Dragijević preminuo je 7. aprila u prostorijama policijske uprave u Boru tokom zadržavanja. Svetlana Dragijević, majka Dejana Dragijevića, preminula je 1,5 maja u kući kod komšinice. 2-godišnja Danka Ilić nestala je 26. marta u Banjskom polju kod Bora, a policija je nakon 1,0 dana potrage i detaljnih provjera svih tragova i informacija uhapsila Srđana i Dejana iz Bora, za koje se sumnja da su djevojčicu udarili automobilom, a zatim njeno tijelo stavili u gepek kola i odnijeli na deponiju. Tijelo djevojčice još nije pronađeno.